Najnovija vest je da je Sid banka poslala izjavu za UPPR. Jeste, mi smo to najavili nedavno kad smo bili na sastanku. Nakon sastanka, kažem, u izjavi smo prilike nagovestili takav njihov stav. Bilo je potrebno da se prođe određena procedura s obzirom da je reč o tri banke i o činjenici da je, taj kredit osiguran kod slovenačke države i oni su tada još obećali da će ta izjava doći do njihovog Božića i to je juče učinjeno da izjava je stigla u toku jučerašnjeg dana kod konsultanta. Pored toga, stečajni upravnik je potpisao odgovarajuću odluku u funkciji skupštine društva, s obzirom da je Jaha Murač i on stečajni upravnik i dalje faktički vlasnik naše fabrike. Kao što znamo, u prethodnim nekoliko dana radnici su većinski potpisali takođe svoje izjave i ostala još izjava Ministarstva financija. Po tom pitanju juče smo dobili informaciju da je zakazan sastanak u petak kod ministra financija. Verovatno nije mogao ranije, s obzirom da vidimo da je ministar svakodnevno u skupštini na ovim raspravi o budžetu, tako da očekujemo da u petak dobijemo i podršku Ministarstva financija, o tome već pričano, tako da očekujemo da i ta izjava, odnosno taj papir stigne i od njih i time su, praktično se stiču svi uslovi da se plan preda Privrednom sudu u Nišu. Šta posle toga i šta biste poručili radnicima? Samim činom predaje plana Privrednom sudu u Nišu, kao što smo više puta najavljivali, podnićemo i zahtev za uvođenje privremene mere, koja znači deblokadu računa i znači normalno snabdevanje uslugama od opšteg interesa, to pre svega mislim na struju koju već mjesec dana nemamo u fabrici i time će praktično biti stvoreni svi preduslovi za početak proizvodnje. U kom obimu, tačno kada, sa kolikim brojem radnika će se pokrenuti proizvodnja, zavisit će od rukovodstva kompanije, odnosno od direktora komercijalne službe, dakle u onom obimu u kome mogu da se u ovom trenutku ugovore poslovi. Situacija jeste nezgodna, sezona jeste u toku, jeste da su kupci i sama naša proizvodnja stoji već nekoliko mjeseci, ali se nadamo da će za određen broj radnika se ta proizvodnja moći pokrenuti, čime će se značajnoj meri omogućiti bolji status tih radnika, naravno, koji budu pokrenuli da rade, a samim tim će se poslati jaka poruka kupcima da u narednom periodu daju još veće količine naše fabrice, a paralelno sa tim, sam tok usvajanja plana će ići nekom svojim zakonskom procedurom i očekujemo da otprilike taj proces dok se plan ne usvoji bude otprilike 2 meseca, a nakon toga već se kreće u realizaciju plana, odnosno funkcionisanje fabrike po tom planu.